Samo poklon herojskom narodu ovoga grada. Ona je neraskidiva veza
istoka i zapada, koja spaja njegove obale života, prošlost i budućnost. Zadivljeni smo i ponosni našom novom gradskom Vali Recep Jazidžolu džamijom, koju danas svečano otvaramo u ljepoti Allahova dara i milosti. Prisustvo u zajedničkoj radosti naše braće iz Turske, na čelu sa reisom ulemom doktorom Alijem Badakovuom, znak je prijateljstva nastalog na temelju zajedničke duhovne i povijesne baštine i ideala. Čvrsto sam uvjeren da će ova naša džamija svojom svrhom geografsku udaljenost dva bratska i prijateljska naroda učiniti još bližom, jer je naše prijateljstvo plod vjere, a bratstvo plod iskrene ljubavi, plemenitosti i dobročinstva. Gdje raste zajedništvo i gdje se ljudi trude oko dobra, zahvaljujući poruci vjere, tu se snaži suživot, tolerancija i povjerenje koje ohrabruje sve ljude dobre volje da preuzmu odgovornosti na putu zajedničkog dobra i sreće. Dijeleći zajedničku sudbinu, draga braćo i sestre, od 1463. godine i danas u lijepoj našoj domovini imamo uspomenu na naše časne i slavne vakice i dobročinitelje koji su svojim djelima ukrasili gradove i naselja kao svjedocima velike civilizacije koja je utemeljila ovdje suživot, toleranciju i multietničko društvo. Ako je šeher Sarajevo Jerusalem Evrope, onda s pravom i s ponosom danas kažemo i kličemo da je Magla i Jerusalem Bosne i jugoistočne Evrope. To ova džamija potvrđuje. Uvaženi skupe, Medis Magla i uz podršku reisu uleme doktora Mustafe Efendije Cerića, muftije Zeničkog magistra Ejuba Efendije Davutovića i općine Maglaj, te neprocjenjivo darovanu pomoć i plemenitost bratskog naroda, prijateljske Turske, dosanja svoj i san velikog dobročinitelja Rahmetli Valije Recepa Jazidžolova da imamo našu novu gradsku džamiju. Izgradnja nove gradske Vali Recep Jazidžolu džamije u Maglaju predstavlja historijski događaj, ne samo za Medžlis Maglaj, već i za Muftiluk Zenički i cijelu islamsku zajednicu u Bosni i Hercegovini i šire. Ovo je generacijski poduhvat za sve one koji poštuju vjeru i kulturu muslimana ovoga grada i koji se iskreno raduju svakoj novoj izgradnji koja će Maglaj uljepšati. Ovo veličanstveno i arhitektonsko djelo više je od poklona, ovo je kruna iskrenog prijateljstva, ljubavi i bratstva koje izvire iz zajedničke povijesti i ostaće, ako Bog da, trajno u vremenu. Ovo veličanstveno djelo sa svojim sadržajima i arhitekturom odiše je potom stila tradicionalnog i modernog građenja i urbanizacije okoline. Dame i gospodo, braćo i sestre, koristim se ovom svečanom prilikom da posebnu zahvalnost iskažem narodu i vladi Republike Turske. Dijanet Išleri Baškaligi, Rijačetu, Direkciji za vjerska pitanja na čelu sa predsjednikom Reisulemom, profesorom doktorom Ali Badakovom i njegovim zamjenicima Fikretom Karamanom i Izetom Erom, što su u islamskoj zajednici Bosne i Hercegovine Muftiluku Zeničkom i Medžlisu Maglaj prepoznali istinskog partnera za realizaciju ovog istorijskog i generacijskog projekta. Zahvaljujem se Dini za socijalni hizmet Vakfi, Vakfu za vjerska i socijalna pitanja iz Ankare, na čelu sa predsjednikom upravnog odbora i članovima i generalnom direktoru Mehmedu Pamuku, kao investitorima ovog grandioznog zdanja. Moja zahvalnost projektantima Alp Mimatik iz Ankare, arhitekti Salimu Alpu, Komin AGDOO Maglaj vlasniku Majdu Alspagiću, konsultantskoj firmi Kajhan LTD iz Ankare,
Metinu Hanovu i Melihu Utkuću kao generalnom nadzoru radova, neumornim radnicima privrednog društva FAM Izgradnja d.o.o. Tešan, kao izvođaču radova na čelu sa direktorom i vlasnikom Saminom Karahmetom, kooperantima i neimarima koji su u izgradnji ove džamije ugradili sate, dane, mjesece svoga života i znanje da bismo se radovali ovom velikom dijelu moderne osmanlijske arhitekture. Zahvaljujem svim svojim sugrađanima i svojim džematlijama na iskazanoj podršci i poštovanju i savjetima želeći biti sudionici ovo nikad više ponovljivog vremena. Izražavam svoje poštovanje i iskrenu zahvalnost svima vama koji ste danas u Maglaju naši dragi gosti. Neki su možda prvi put, neka vam je ugodan boravak i pozivam vas da nam opet dođete, jer nakon ovoga što ste vidjeli i doživjeli, nema sumnje da ćemo se ponovo sretati. Hvala vam. Hvala glavnom imamu, a pozivam općinskog načelnika, profesora Mehmeda Musabašića da uputi svoju pozdravnu riječ i obrati se ovom cijenjenom skupu. Vaše eminencije, ekscelencije, uvaženi predstavnici najviših organa političkog, vjerskog, privrednog i kulturnog života Turske i Bosne i Hercegovine. Iskreno, dijelim danas s vama ovdje u drevnom Maglaju radost, sreću i zadovoljstvo otvaranja nove gradske džamije Vali Recep Yazıcıoğlu. Džamije, kao mjesta susretanja ljudi, oduvijek su bile i mjesta spajanja, a ne razdvajanja, ljubavi, a ne mržnje, ujedinjenja, a ne podjela. Dijelim svoje zadovoljstvo i sa islamskom zajednicom u Bosni i Hercegovini, muftilukom Zenički i medresom u Maglaju, koji su istrajali u namjeri da Maglaj dobije džamiju koja je među najljepšim modernim građevinama ove vrste i izvan naših granica. Zahvaljujem turskom narodu i vladi koji su izgradnjom džamije učvrstili historijske i prijateljske veze ove dvije zemlje. Veliki je ovo dan za sve nas koji ovdje živimo. Sretan sam kao čovjek koji je u periodu izgradnje ove džamije obavljao dužnost načelnika ove sve ljepše i perspektivnije lokalne zajednice. Ističem zadovoljstvo u ime općinskog vijeća i izvršne vlasti općine Maglaj na ukupnom doprinosu izgradnji ove veličanstvene gradske džamije, a što smo osjećali i kao svoju dužnost i obavezu. Ovdje, u samom srcu Maglaja, izgrađena džamija na jedinstven način spaja prošlost i budućnost, tradicionalno i moderno, a uz sve postojeće vjerske objekte u Maglaju predstavlja nesagledivim riječima teško opisivu ljepotu koja zrači, naročito u prvom subraku kada njenoj ljepoti pripisujemo i čarobnu svjetlost koja se pruža sa prelijepih munara. Čovjek koji ne vjeruje je izgubljen. Iskreno se nadam da će nova džamija uvijek biti mjesto okupljanja i lijepih habira i stari i mladi. Tek kada ćemo znati da je urađeni posao nije bio uzalud. Poruka posljednje Božje objave treba se širiti sa ovog mjesta, a njena snaga je u činjenju dobročinstva prema drugima i sebi samom. U to ime, još jednom hvala turskom narodu što je istrajao u namjeri da hladnom narodu Maglaja otvori vrata nove gradske Vali Recep Yazıcıoğlu džamije kao pečat jednog vremena koje mi danas ostavljamo generacijama sutra da nas pamte. Hvala vam. Radovi na izgradnji ove džamije započeli su 1. septembra 2008. godine. Međimari su ovo zdanje izgradili za 300 radnih dana
1.000.000 radnih sati. Vrijednost izvedenih radova i opreme je 3 milijuna konvertibilnih maraka. Ugrađeno je oko 2000 metara kubnih betona i 150 tona željeza. Prečni kupole je 17 metara, a visina 22,80. Minareti su visoki 42 metra. U džamiju je instalirano najmodernije podno grijanje. Čast mi je pozvati gospodina protojereja, gospodina Dalibora Đekića, sveštenika Srpske pravoslavne parohije Maglajske, da se obrati. Cijenjena gospodo, koristim priliku da se obratim u ime njegovog preosveštenstva, episkopa Zvorničkog Dubrovskog gospodina Vasilija Kasavina, koji je aktivno predsjedavajući Međureligijskog vijeća Bosne i Hercegovine. Danas je u našoj crkvi veliki praznik i iz toga razloga episkop je izrazio svoje žaljenje što ne može danas lično biti prisutan ovdje sa nama. Želim da vam prenesem njegove iskrene čestitke i pozdrave i poruku da svaka projava i afirmisanje vjere u jednoga Boga je svojevrsna duhovna radost i izvor zadovoljstva. Iskreno pozdravlja sve okupljene u želju da ova bogomolja bude neprestani izvor istinskih plodova islamske duhovnosti, vrline i beričeta onoga bosanskoga, kako smo mi uvijek znali u Bosni i u Maglaju. Želi da iz ovog doma Božje preko rijeke vode žive, rijeka ljubavi, mira, poštovanja, međusobnog razumijevanja i dostojanstva čovjeka prema čovjeku. U ime, na kraju u ime Maglajske parohije, u svoje lično ime, najiskrenije čestitke povodom podizanja i otvaranja nove gradske džamije. Čestitke na prvom mjestu glavnom imamu, gospodinu Efendiji Zudinu Kruški. Čestitke Međusu islamske zajednice Maglaj na čelu sa njihovim predsjednikom. Čestitke opštini i svima vama, vjernicima, muslimanima ovoga kraja. Živjeli i neka nas sve Bog blagoslovi. Hvala našem protojereju Daliboru Đekiću. Zadovoljstvo mi je pozvati velečasnog Jakova Filipovića da u ime Katoličkog župnog ureda Maglaj uputi pozdravnu riječ. Uvaženi skupe, poštovani vjernici, muslimani i muslimanke, sve bogomolje se prave da se tako trajno posjećuju, da u njima učimo, da se Bogu molimo, te da u njima produbljujemo svoje spoznaje o Bogu. Bogomolje nam pomažu da činimo više sebe po Bogu, a manje Boga po sebi. Ako u našem srcu bude više Boga, više će i Božjeg izlaziti iz ovakvoga srca. Poštovani, podudarnost je da danas na ovo svečano otvaranje nove džamije u Maglaju katolici slave jednu od svoje 4 zapovjedane svetkovine, Veliku Gospu, Merjam, majku velikog pejgambera Ise. Poznato mi je da i muslimani njezino ime izgovaraju s poštovanjem. Dodirna je to točka objavljenih religija. Nije i jedina. Vjerujem da će i u ovoj novoj džamiji, dok se bude izučavao časni Kuran, fokus često biti usmjeren u pravcu sjecišta vjera, ideja i misli.
Što više budemo o Bogu znali, više ćemo po Božjem, a manje po ljudskom prosuđivati. Uz želju da se u narednom periodu sa ovoga mjesta k nebu vinu milijarde i milijarde iskrenih molitava, vama uvaženi uleme, kao i vama uvaženi kolega Efendio Kruško, svima muslimanima, a napose Medžlisu Islamske zajednice Maglaj, u svoje ime, u ime povjerenih katolika, iskreno čestitam otvaranje ove nove džamije. Ezer olarak saygıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin gelen zaydete misafirlerin selam selamatlarını. Hvala veleposlaniku koji se eto potrudio da nauči malo i turskog jezika. Pozivam premijera vlade Zeničko-Dobojskog kantona, gospodina Miralema Galjaševića, da uzme riječ. Vaše ekscelencije, uvaženi Resu Uleme, Mustafa Efendija-Cerić, Resu Ulema Prijateljske Turske, sa saradnicima, poštovani dame i gospodo, dragi Maglajani, koristim priliku da vas poselam i pozdravim u ime vlade Zeničko-Dobojskog kantona. Posebno salam upućujem delegaciji Prijateljske Turske. Prilikom polaganja kamena temeljca za ovu džamiju, uvaženi Resu Ulema Mustafa Efendija-Cerić u svom obraćanju zamolio je prijatelje iz Turske: pomozite nam da obnovimo džamije, ali pomozite nam da obnovimo infrastrukturu, privredu, da obnovimo Bosnu i Hercegovinu. To se u najljepšem obliku desilo ovdje u Maglaju. Dakle, pored obnove, odnosno izgradnje ove lijepe gradske džamije, zajedno sa poslovnim strateškim partnerima iz Prijateljske Turske, obnovljena je i u punom kapacitetu radi fabrika celuloze i natron papira natron u Maglaju. Dakle, još jednom zahvala za sve ono što je Turska uradila, učinila za Maglaj, Zeničko-Dobojski kanton, što čini za Bosnu i Hercegovinu. Veliko hvala, čestitke za uspješno realizovan projekat glavnom imamu Medžlisu Islamske zajednice Maglaj, muftiju Zeničkom. Isto tako želim da, drage Maglajlije, u hajru i beričetu koristite ovu džamiju. Živi zdrav bili. Dame i gospodo, dragi gosti, zamolit ću našeg dragog gosta danas, glavnog muftiju Mešihata Srbije i muftiju Sandžačkog, Muamera Efendiju Zukorlića, da nam se obrati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Uvaženi poglavari islamskih zajednica i Turaka i Bošnjaka, uvažena ulemo, dragi gosti, braći i sestre, selamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Osjećam se izuzetno počašćen i svevišnjem Allahu Đalešanuhu zahvalan što me je počastio ovim mubarek događajem i mogućnošću da danas sa vama ovdje budem i tako vam prenesem iskrene selame iz Sandžaka od muslimana u Sandžaku i Srbiji. Evo gledam sve ovo i razmišljam kako je Allah milostiv, kako nam daje peškeše i poklone. Pa ima li ljepšega dara od ove džamije
za Mubarek Ramazan. A vi znate koliko god da imate, kako poklon otvara srca. I oni koje je Allah Đelešanuhu počastio da mogu darivati su odabrani. I evo naše braće iz Turske nisu nas zaboravili, časte nas najljepšim darovima. Zato molimo Svevišnjeg da one koji su nas počastili ovom džamijom počasti kućom na najljepšem mjestu u džennetu, onako kako nam je to obećao preko vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Evo, ovo parče zemlje do prije nekog vremena bilo je obično parče zemlje, kao i svako drugo. A od trenutka kada se kamen temeljac položi i kako ova džamija ljepotica niče, to više nikada neće biti obično parče zemlje. To će biti posebno odabrano parče zemlje. Tamo gdje se ljudi okupljaju, gdje ljudi u safove staju, gdje se ljudi na seždu spuštaju, gdje svoje čelo na zemlju polažu, ne znajući pokornost samo onome koji ima pravo na našu pokornost. U džamiju ulaze ne da bi u njoj ostali, već da bi se sa tog izvora napojili, da bi svoje srce oplemenili, da bi svoj razum prosvjetili i da bi poslije namaza iz džamije izašli i potvrdili kuransku konstataciju: inna salata tanha anil fahšai wal munkar wa ladikrullahi akbar. Doista namaz čovjeka štiti od ružnih i nevaljalih stvari, i to je najveći stupanj sjećanja na Allaha Đelešanuhu. I tako bili oni koje je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ilustruje pa kaže: Hayrun nasi man yanfa'un nasa wa sharrun nasi man yadurrun nasa. Zaista je najbolji čovjek onaj koji koristi ljudima, a najlošiji je onaj koji šteti ljudima. Dakle, svrha postojanja Islama nije da nas sveže za džamije i ostavi njima, već da nas napoji da budemo dobročinitelji svojim porodicama, svojim komšijama, svojoj braći, svojim prijateljima i svim drugim ljudima, baš kako nam Allah Đelešanuhu poruči: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. I mi smo tebe, Muhammede, poslali isključivo iz milosti prema svjetovima. Prema svim svjetovima, prema svijetu muslimana, prema svijetu kršćana, jevreja i svih drugih ljudi, prema svijetu životinja, biljaka, okruženju svome, prema zemlji, kosmosu. Dakle, ako hoćeš da si dobar musliman i da se okitiš tim imenom, onda budi takav. Budi milost prema svom okruženju, učin dobro. To je poruka Islama, braćo i sestre, i zato sa takvom porukom nemoj nikada da se osjetite postiđenim ko ste muslimani. Činite seždu pred Svevišnjim, ali zemljom hodajte dostojanstveno. Zemljom hodajte dostojanstveno, ma kako vas kvalificirali, vi imate pravo na dostojanstvo. Ne, ipak idemo dalje, nestane malo gospodin Halilović Oporić.
Sa posebnim zadovoljstvom najavljujem našeg čestitog muftiju, magistra Ejuba Efendiju Dautovića. Muftija je u najtežim trenucima razvoja ovog medžlisa, našeg medžlisa, uvijek znao prepoznati interes muslimana Magleja i u svakoj prilici dati nesebičnu podršku i doprinos. Bujmo! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم صدق الله العظيم. Eminencije, ekscelencije, braćo i sestre, dragi prijatelji i gosti, Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Imam čast i zadovoljstvo da uputim izraze poštovanja njegovoj eminenciji doktoru Mustafi Efendiji Ceriću, reisu Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i njegovoj eminenciji šejhu Ali Bardakoglu, reisu Uleme Republike Turske. Sve vas prisutne selamim i izražavam dobrodošlicu na područje Muftiluka Zeničkog. Danas, ovdje u Magleju, sjećamo se sultan Mehmed Fatiha, koji je 1463. godine pohodio Bosnu i posjetio stanovnike Bosne i Hercegovine na ugovor između Boga i čovjeka. Podsjetio nas je da je pokornost Bogu temelj ljudskog života i da je vjera u Boga jedino ispravan put koji vodi uspjehu i sreći. Sjećamo se Gazi Husrebega, koji nas je podučio važnosti odgoja i obrazovanja. Ali isto tako sjećamo se našeg predsjednika Alije Izetbegovića, koji nam je ukazivao da su život, tolerancija i dijalog nemaju alternativu i da vjera nastaje sa slobodom i donosi slobodu. Historija će ovaj datum zabilježiti kao dan islamske solidarnosti, dan bratske pomoći i dan kada je Republika Turska, odnosno Dijanet Islamske zajednice Turske, poklonio islamskoj zajednici u Bosni i Hercegovini, gradu Magleju, biseru na Bosni, najljepšu džamiju, baš kao što su u davnim vremenima poklonili džamiju Kuršumliju, Fazlipašinu i Sufija džamiju. Ovo je prilika da se učenjem tekbira u znak zahvalnosti Allahu Đelešanu i daru nove gradske džamije, magleskog bisera, iskaže naša zahvalnost turskom narodu. Zato, braćo i sestre, pozivam vas da zajednički proučimo jedan tekbir. Vala zikrullahi ekber. Allah. Allahu ekber. La ilahe illallah. Huvallahu ekber. Allah. Braćo i sestre,
Bosna je najbogatija zemlja u regionu. Njeno bogatstvo su njena različitost, iskazana kroz tradiciju suživota Bošnjaka, Srba, Hrvata, Jevreja i ostalih građana. Otvorite oči i pogledajte. Ona se otkriva u jedinstvu različitosti. Zato smo dužni i obavezni da čuvamo svoju Bosnu i Hercegovinu, svoju vjeru, svoj narod, vjernost komšiluka i da se borimo protiv vlastitih moralnih slabosti. Draga braćo i sestre, ova džamija i druge džamije naši su orijentiri u vremenu i prostoru. One su simbol istine, mira i ljubavi, baš kao što je i Bošnjak simbol plemenitosti, čestitosti, darežljivosti i tolerancije. Uloga džamije je da ljudske duše hrani ljepotom Allahove riječi i porukama poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da odgaja uzorne, moralne, poštene, pravedne muslimane. Naš iman, naša vjera mjeri se po tome kako se postavljamo prema drugome i drugačijim. Glavni zadatak vjere je da kod čovjeka razvije osjećaj ljubavi prema Bogu, odgovornost prema porodici, da iskažemo svoje domoljublje i rodoljublje i da čuvamo jedinstvo džemata, te da učini čovjeka odgovornim prema preuzetim obavezama, da ga učini dobrim i plemenitim i da ga privikne činiti dobro djelo. Uvaženi rejsulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, hvala vam što bdijete nad islamskom zajednicom i što afirmišete vrijednosti Bosne i Hercegovine i bosanskih muslimana. Izražavamo vam veliku zahvalnost na tome što činite danas. Uvaženi rejsulema Republike Turske, hvala vam što nas niste zaboravili. Hvala vam što nam pomažete i hvala vam što ste dijelili sa nama i dobro i zlo u najtežim trenucima za naš narod i činili da Bosna i Hercegovina ostane simbol tolerancije i suživota muslimana, katolika, pravoslavaca i ostalih. Poštovani glavni imamu Izudin Efendija Kruško, hvala ti što čuvaš jedinstvo Medžlisa islamske zajednice i jedinstvo islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i što si učinio da grad Maglar bude prepoznatljiv po vjerskoj toleranciji i izgradnji vjerskih objekata. I na kraju, braćo i sestre, nemojte nikada zaboraviti da smo mi opstali u Bosni i Hercegovini, zahvaljujući dragome Bogu, našim šehidima, našim gazijama i borcima, te prijateljima iz Evrope, Amerike i islamskog svijeta. Svemogući Bože, uputi nas na pravi put, podari nam prisjednost u našim poslovima i učini nas dostojnim Tvoje milosti. Esselamu alaikum. Sa ovog posebnog mjesta imam posebnu čast da u ovom svečanom trenutku, ovom velikom skupu, pozovem da se obrati njegova ekscelencija, Reisul Ulema, profesor dr. Mustafa Efendija Cerić. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام
وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Bugün Madraya'da dünyanın mücevheri kadar değerli cami açılışı vesilesiyle bizimle burada bulunan Türkiye Diyanet İşleri Başkanı Sayın Profesör Doktor Ali Bardakoğlu ve değerli heyet üyelerinin sizin adınıza selamlamaktan büyük memnuniyet duyaktayım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, bugün Maglay için büyük bir gündür. Bugün Bosna Hersek için büyük bir gündür. Ayrıca bugün Maglay Camii'ni yapan Türkiye ve Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı'nın dini ve sosyal hizmet vakfı için büyük bir gündür. Bugün Türkiye ve Türk halkına geçmişte yazılan kaligrafinin her çizgisinde Avrupa ve Balkanlardaki ortak dinimize, kültürümüze ve kaderimize sevgi ve sevgi izlerini bıraktıkları için şükranlarınızı sunmak istiyorum. Draga braćo i sestre, Esselamu Alejkum. Ovako su nekada bosanska ulema držala hutbu, prvo na arapskom, pa onda na turskom. Mi nešto znamo arapsko, a turski smo zaboravili. Pa evo ja vas malo podsjećam da nam Turci dolaze, pa nam valja učiti turski, pošto već engleski, francuski i njemački znamo. Draga braćo i sestre, nema se šta još dodati od mudrih riječi koje su već rečene od vašeg imama iz Udina Kruške, pa onda glavnog muftije šejha Muhameda Zukorlića Islamske zajednice u Srbiji, Sandžačkog muftije, pa onda Zeničkog muftije Ejub Efendije Davutovića. Sve ove mudre misli koje sam ja spremao, oni mi oduzeše. Pa ću ja sad morat da nađem pored ovih velikih mudrosti i neku svoju. Ali čini mi se da danas svi osjećamo, ne treba ni da kažemo, jednu veliku mudrost koja se sjedinila sa hrabrošću, a to je da ovdje u Maglaju danas je sa nama vrhovni poglavar Republike Turske, profesor dr. Ali Bardakoğlu, kojeg smo čekali više od 100 godina da nam dođe, da nas vidi kako smo, a da mi njega čujemo i da ga osjetimo kao brata iz daljine, iz našeg sjećanja, iz naših nadanja, ali iz naših strahova, da li ćemo taj dan dočekati. Evo, vi
u Maglaju imate čast da možete zapisati, ali dobro zapišite. Nemojte da nam drugi poslije povijest pišu, a posebno oni koji nam u zadnje vrijeme govore da je Gazi Husrev Begov Vakuf haram mal. Evo vi koji ste ovdje, ja vas molim, dobro zapišite, da ne ostavljate nikakav dug svojoj djeci, svojim unucima. Zapišite da ova džamija nije napravljena od haram mala, već je napravljena iz ljubavi prema Allahu i Božjem poslaniku i ljubavi i bratskoj solidarnosti turskog i bošnjačkog naroda. Neka se to dobro zna i upamti. Zato u ime vaše hvala šejku Ali Bagdavodu što nas je juče počastio na Drini i uručio nam poklon na desnoj obali rijeke Drine, jedan dragulj kojeg ćemo mi, ako Bog da, čuvati. I znate kako reče muftija Kajsarli, koji je posredovao da se napravi džamija na Drini, kaže: ovu džamiju smo napravili tehnički tako da, ne daj Bože, bude zemljotres, džamija se ne bi ni pomakla. A onda su se dosjetili Bošnjaci pa kažu: mi ne pamtimo prirodne zemljotrese na Drini, mi pamtimo samo one zemljotrese koji su ljudi uzrokovali, pa je Drina tekla ljudskom krvlju. Nadam se da ona džamija što je napravljena na desnoj obali Drine neće više omogućiti nikakvih zemljotresa, ni ovih prirodnih, ni onih ljudskih. A danas ovdje u Maglaju otvaramo i otvara nam se drugi dragulj na lijevoj obali rijeke Bosne. E pa vi meni sad kažete, je li to slučajno ili tu ima neke mudrosti? Eto, ja sam htio da vam kažem tu mudrost, što se muftija Zenički nije sjetio ni ovaj Izudin Efendija Kruško. Posebno moje zadovoljstvo je što je danas sa nama ovdje njegova ekscelencija, ambasador Republike Turske Osman Tulun, koji je svojim prisustvom nas počastio, ali istovremeno poručio svima koji god prate što se zbiva u našoj zemlji, da je Turska, narod turski, država Turska vrlo svjesna šta je Bosna i vrlo dobro zna da ovdje prisustvo njegovo za nas je veća sigurnost i veća nada da će nam budućnost biti bolja od naše prošlosti. Zato, vaša ekscelencijo, hvala vam što ste danas sa nama. Drago mi je i čestitam imamu Izudinu Kruški, koji je živio za ovaj dan. A sjećam se, prije 7 godina postavili smo kameni temeljac ovdje za ovu džamiju na lijevoj obali rijeke Bosne, otprilike. 12 godina, evo, Izudin bolje pamti. Njegovo samo ime znači čast vjere. Kad mu je babo, možda mu je dedo dao ime, vjerovatno je mislio u duši
neka to dijete raste i neka radi i neka bude čast i ponos svoje vjere. Pa evo, iz Udine izgleda da se je očitovalo ono što je tvoj babo i dedo želio danas tvojim zalaganjem, tvojih džematija, članova Medresa islamske zajednice, muftije Zeniškog, naravno općine Maglaj, načelnici općina koji su bili i prolazili svih ovih godina iz kantona na vlast na nivou Zeniškog kantona. Evo, danas mi osjećamo svi čast i ponos gledajući ovu lijepu džamiju Vali Recep Yazıcıoğlu u Maglaju. Ovo nije samo vaša džamija, nego i svi nas u Bosni i Hercegovini i šire. Zato vam čestitam. Hvala Zidinu što je u ime islamske zajednice pozvao predstavnike pravoslavne i katoličke crkve, a njima hvala što su se odazvali. Jer mi smo mogli pozvati, a oni su mogli ne doći. Oni su došli. Hvala im što su došli i želim da ovdje kažem da mi suosjećamo sa našim komšijama, katolicima koji danas obilježavaju sjećanje na Merijemu, majku Isa alejselama. Naša ljubav za majkom Merijemom pokazuje i po tome što je mnogo ženskih imena Merijema u Bosni. I na taj način mi dijelimo tu zajedništvo u vjeri. A kad smo već oko zajedništva u vjeri, onda je jako važno i ovo je pravo vrijeme i pravo mjesto da kažemo da svi Božji poslanici rođeni su na istoku, sve Božje knjige su nastale na istoku. Nijedan Božji poslanik nije se rodio u Evropi. Svi su rođeni na istoku. I Adem, i Nuh, i Musa, i Isa, i Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem. Sve velike nebeske vjere su došle sa istoka. Mi ovdje u Evropi smo promatrali, čekali, gledali, slušali glasove i glasonoše koji su donosili nama radosnu vijest sa neba o tome da je Bog jedan, da nije rođen, da nije rodio, da mu niko ravan nije i da niko nije dostojan obožavanja osim njega, gospodara nebesa i zemlje. Te poruke su u svim knjigama i Tevratu, i Inđilu, i Kur'anu jedinstvene. Po tome što je i prva Božja zapovijed Bogu ne pridružuj druga ni na nebu, ni na zemlji, ni u vodi, ni pod vodom. Znači, mi vjerujemo u jednoga Boga, gospodara nebesa i zemlje i gospodara svih nas. Vremenom, neki su to tumačili na ovaj, neki na onaj način, ali niko od nas u Evropi nema veće pravo na svaku ideju koja je dolazila sa istoka. Mi smo ovdje jednaki u izboru islama, judaizma i kršćanstva u geografskom smislu. Prema tome, sve ideje sa istoka koje su dolazile u Evropu, one su poslije toga doživjele određenu promjenu, ali korijeni su isti. Prema tome, naši pradjedovi, dobri Bošnjani, koji su primili islam u Bosni i Hercegovini, a i dan danas ljudi primaju islam ovdje i ondje,
ništa nisu manje evropski patrioti zbog toga. Naprotiv, možemo kazati da nas Islam uči upravo onome što treba Evropa, a to je da volimo svoju zemlju, da volimo suživot i da volimo toleranciju. Zato smo mi zahvalni bosanskim Franjevcima koji su sačuvali Ahnamu Mehmeda Fatiha. Mi nismo toliko obraćali pažnju tome, ali sve više nam to postaje važno. Zašto? Zato što je Mehmed Fatih u svoje vrijeme bio najmoćniji čovjek na zemlji. Bio je, kako se to danas moderno kaže, super sila. A današnja super sila, koja je prisutna gotovo na svakom dijelu zemaljske kugle, tumači nam da širi slobodu i demokraciju po svijetu. U svako doba bila je neka super sila koja je kao donosila slobodu, demokraciju i mir. Mehmed Fatih u svoje vrijeme, koji je bio najmoćniji čovjek, zapisao je u svojoj Ahidnami bosanskim Franjevcima: vi imate pravo da vas posjećuje koga god hoćete, vi imate pravo ići po mojoj carevini kome hoćete, niko vas ne smije dirati, ni vaš život, ni vašu vjeru, ni vašu slobodu, ni vaš imetak, ni vašu čast. Vidite, taj sultan Mehmed Fatih, o kojim mogu misliti što god hoće, današnji sultani, posebno oni u Briselu, imali bi šta od njega naučiti, pa nama Bošnjacima neka kažu isto kao što je Mehmed Fatih kazao bosanskim Franjevicima: i vi, dobri Bošnjani, imate pravo da vas obilazi kogod hoće da vam dođe i imate pravo ići po Evropi, mojoj carevini, gdje god hoćete bez viza, ali mi to ne možemo. Zašto ne možemo? Pa zato što nismo iste vjere kao što je sultan u Briselu. Vidite, Mehmed Fatih je dopustio onima svojim građanima u svojoj carevini, iako nisu bili njegove vjere, da mogu hodati gdje god hoće i more ih posjećivati gdje god hoće, ali naša braća Albanci sa Kosova ne mogu posjetiti Bosnu zato što iz političkih razloga ne mogu posjetiti svoju rodbinu. To je protiv Dejtonskog mirovnog sporazuma da se nekome zabranjuje sloboda kretanja po našoj Bosni. Zato dižemo glas i tražimo one koji zabranjuju Albancima da posjete svoju rodnu Bosnu, da to što prije promijene i da im se dopusti da mogu se slobodno kretati po Balkanu, jer je to tako ostavio Mehmed Fatih davno u svojoj Ahidnami, da se po Balkanu svi ljudi mogu slobodno kretati i obilaziti jedne druge. To je ono što mi želimo danas jasno i precizno kazati svima koji nas slušaju i koji dobro zapisuju i koji uglavnom iskrivljuju, pa nek imaju i ovoga puta šta i napisati, a ono što iskrije Allah najbolje zna, a evo i vi ste svjedoci. Draga braće i sestre, u zadnje vrijeme, kao i uvijek su dobre Bošnjane pitali koje ste vjere, šta vjerujete, pitali su nas uvijek odakle vi ovdje. A oni koji su prolazili Bosnom iz naših susjednih i ostalih dalekih zemalja, nije im niko pitao ni odakle dolaziš,
ni zašto si ugosni, nije niko pitao ni koje ste vjere. Ali nas Bošnjane ovdje uvijek pitaju, propituju od kulina bana do naših dana. I tako je i danas. Kud god krene, a skoro sam bio u jednoj evropskoj zemlji, sat i po na ispitivanju o tome šta je šerijat, šta mi je vjera, šta vjerujem, šta nam vjerava i tako dalje. I onda sam i na kraju rekao, molim vas, sljedeći puta me pozovite pa me pitajte da vam pričam o književnosti ili o umjetnosti, da vam pričam o sportu, mogu li vam pričati na primjer o Žeki, kao najboljem fudbaleru u Evropi, na primjer. Ali ne, oni hoće samo da me pitaju o mojoj vjeri. Pa pošto samo pitaju, ja sam mislio da je zgodno ovo mjesto pred ovim velikim časnim skupom, na ovom povijesnom trenutku i na ovom povijesnom dersu, ja bih rekao, da im kažemo šta to mi vjerujemo. E pa, mi, dobri Bošnjani, vjerujemo da je Bog stvorio nebeska i zemlju, da je Bog jedan, da nije rodio i da rođen nije, da nikomu nije ravan nije. Mi vjerujemo u meleke i Božje poslanike, i Tevrat, i Inđil, i Zebur, i Kur'an. I mi vjerujemo u Božje poslanike od Adama, Nuha, Musaa, Isaa, Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, Hatemil Anbiya. Mi vjerujemo u sudnji dan, a to je dan kada će svi ljudi doći pred svog gospodara i odgovarati za ono što su radili na ovome svijetu. Ako uradi zemlju dobra, vidjet će ga, ako uradi zemlju zla, vidjet će ga. I mi vjerujemo da sve što se događa, unatoč svim silama ovim i onim, događa se po Božjoj volji i po Božjem određenju. Ali, ono što je još posebno važno, želimo da im naglasimo, mi, dobri Bošnjani, vjerujemo u 10 Božjih zapovijedi, koje su date Musa a.s. i vojsci na Sinaju, koji su nepromjenjivi, koji su vječni i trajni, a oni glase: vjeruj jednog Boga, čini dobročinstvo roditeljima, budi dobar prema komšiji, nemoj ubiti, nemoj slagati, nemoj ukrasti, nemoj prevaru prema svojoj ženi učiniti i tako dalje. E vidite, tih 10 Božjih zapovijedi nama je posvjetni Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem prenio preko meleka Džebraila u suri Araf i ovako nam kaže: Estaizu billah, kul ta'alav etlu ma harrama rabbukum alejkum alla tušriku bihi še'a wa bil validejni ihsana. Dođite da vam pročitam šta vam je zabranjeno. A zabranjeno vam je da Bogu druga pripisujete, a naređeno vam je da činite dobročinstvo prema roditeljima. To su dvije prve Božje zapovjedi u Starom Zavjetu, Tevratu i u Kur'anu. Šta je treća Božja zapovjed? وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاهُمْ. Nemojte ubijati svoju djecu iz straha od siromaštva, jer Bog hrani i vas i njih. Šta je četvrta Božja zapovjed? وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ. Nemojte činiti nemoral ni javno, ni tajno. Šta je peta Božja zapovjed? وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ. Nemoj ubiti nevinog čovjeka. To je Božja zapovjed, kako biste razumjeli. Šta je šesta Božja zapovjed? وَلَا تَقْرَبُوا
الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف بإقامة الصلاة. Braćo i sestre, porama je presakove, u potpuni presakove, Allah vam se smilovao i spasio. Allahu Akbar. Allahu Ekber. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. Ahmet Hoca, Ahmet Karalı. على رسول الله الصلاة. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس بيوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم حبب إلينا الإيمان والإسلام والإحسان وكرر إلينا الكفر والفسوق والعصيان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من البخل والجبن وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم أنت السلام ومنك السلام يا رب العالمين. ربنا
تقبل منا هذه الدعوة كما تقبلت من الأنبياء والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم